Udruženje građana Vizija partner je na projektu pod nazivom Budi preduzetnik koji finansira Evropska komisija. Nosilac projekta je Udruženje dostignuća mladih u Srbiji, a partnerske organizacije su Zapadno-Balkanski institut iz Srbije, Inkubator društvenih inovacija Munja iz Bosne i Hercegovine, Nacionalni omladinski savet Severne Makedonije, Studentski biznis centar iz Crne Gore i organizacije iz Albanije i Turske. Cilj realizacije projekta je stvaranje većih mogućnosti za mlade na Zapadnom Balkanu, koji su zainteresovani da se bave preduzetništvom. Posebno će se raditi na umrežavanju i jačanju regionalne obrazovne mreže. Projekat koji se zove Budi preduzetnik se realizuje na teritoriji, da kažemo, južne i istočne Srbije, na teritoriji 7 opština. Mogu da ih nabrojim, što su opštine Pirotskog okruga, Pirot, Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad, u Leskovcu, Svrljigu i u Knjaševcu. Osnovni cilj ovog projekta je umrežavanje mladih preduzetnika sa mladim preduzetnicima iz drugih balkanskih zemalja, znači 5 zemalja Zapadnog Balkana plus Turska. Projekat podrazumeva i odlazak u te države, upoznavanje sa tim mladim preduzetnicima, razgovor sa njima, razmjenu radnih iskustava itd. Iz Srbije će obuke o digitalnom marketingu i osnovama za pokretanje preduzetničke radnje pohađati 14 polaznika, iz Pirota dvoje. Konkurs za polaznike biće objavljen danas na sajtu Udruženja građana Vizija. U toku naših dana ćemo da objavimo na našem web sajtu vizijapirot.org javni poziv za prijavu mladih preduzetnika, gdje će oni moći da se prijave na našem mailu vizijapirot@gmail.com. I gdje će lepo će pisati na sajtu šta će oni trebati da dostave od nekih dokaza, znači pre svega bit će važno zašto oni motivisani da učestvuju u ovom projektu i naravno mi ćemo odabrati već do sredine februara mjeseca ćemo odabrati preduzetnike koji će pohađati da kažemo tu našu i obuku i putovanja i sve ono što ide, što podrazumijeva ovaj projekt. Prednost će imati mladi koji već imaju otvorene preduzetničke radnje. Realizacija projekta počela je u martu 2020. i trajeće do marta iduće godine. Primarni problem koji želimo da rešimo našim programom je smanjenje nezaposlenosti mladih iz ruralnih sredina na jugu i istoku Srbije, koji spadaju u kategoriju teže zapošljivih, kroz njihovo informisanje, obuku i motivisanje za osnivanje i vođenje radnji, privrednih društava i socijalnih preduzeća, kao i modela za obezbeđivanje njihove egzistencije, ali i rešavanja različitih društvenih problema, ocenio je Antić.